Ne smijemo ni jednog trenutka zanemariti da je Distrikt Brčko specifična jedinica lokalne samouprave, da je to kondominijum ili u teritorijalnom smislu vlasništvo dva entiteta, da je Brčko distrikt pod suverenitetom Bosne i Hercegovine, i kad samo ovu definiciju kažete, vidite koliko je to složeno zaista. I to je mjesto na kome se sučeljavaju interesi ili mjesto najbližeg dodira različitih interesa u Bosni i Hercegovini. I kad sve to imamo u vidu, nije nelogično to što mi se sporo dogovaramo, ali se na kraju uvijek i dogovorimo. Naravno, što se tiče same trase autoputa, bilo je nekakvih prijedloga od strane Zavoda za planiranje, prvo o tome da imamo nekakvu zajedničku trasu autoputa iz pravca Tuzle ka Orašju i autoputa iz pravca Bijeljine ka Banja Luci, koji bi imali negdje zajedničku dionicu, koji bi u naravi činili dio tog autoputa iz pravca Sarajeva i prema Beogradu. Onda se ispostavilo naravno da je zajednička dionica sa stanovišta finansiranja, održavanja, upravljanja nemoguća misija, jer entiteti žele jasne odnose, jasnu računicu. S druge strane, Distrikt Brčko nema interes da finansira trasu autoputa kroz Distrikt Brčko, jer to su ogromna sredstva i vjerujem da bi sa tim kreditom koji bi eventualno podigli mi apsolutno postali kreditno nesposobni za dalje investiranje i ulaganje u Distrikt Brčko, i otuda naravno postoji potreba konsultacija sa entitetima kada je u pitanju određivanje trase autoputa. Govorim hronološki da bi možda bilo jasnije. Mi smo negdje dogovorili principe, dakle, da na kraju da Republika Srpska predloži trasu autoputa iz pravca Bijeljine pa gore pa ka kontakt tački ili izlazu iz distrikta Brčko, a da Federacija predloži dionicu iz pravca Tuzle ka Orašju kroz distrikt Brčko, i tamo gdje se presjecaju, to bi u stvari bilo spoj za taj autoput iz pravca Sarajeva ka Beogradu. Nažalost, nisu prihvaćeni predlozi prvo Republike Srpske, koja je tražila da se ispoštuje ono što je predviđeno još uvijek važećim prostornim planom distrikta Brčko, a to je da trasa autoputa ide trasom obilaznice. Praktično, tu je već izvršena eksproprijacija i postoji prostor i mogućnost za... I usaglašeno je na relaciji distrikt Brčko i Republika. Dio je političkog sporazuma, jer svaki, pogotovo prostorni plan, kao najviši akt kad je u pitanju prostorno-planska dokumentacija, i on je rezultat nekog kompromisa političkog, dakle i u tom trenutku je postignut politički kompromis, čini mi se da li to je bila 2007. 2008. godina, da trasa autoputa ide upravo uz obilaznicu ili da bude dio obilaznice. Nažalost, nije bilo razumijevanja druge strane. Također, ispostavlja se na kraju da ni unutar same federacije nije još uvijek dogovoreno kontakt tačke prema distriktu Brčko kad je u pitanju prostiranje tog autoputa. U zadnje vrijeme se govori da to u stvari neće biti autoput, nego brza cesta. Tako da, evo, negdje su to sve objektivne okolnosti koje su dovele do toga da mi danas nemamo, bar u tom nekom smislu, da bismo mogli objelodaniti da imamo trasu, nemamo je još uvijek. Ali ja insistiram da mi imamo još uvijek važeći prostorni plan, i ako se drugačije ne dogovorimo, imamo važeći prostorni plan, i tu se radi samo o poštivanju ranije usvojenih dokumenata. Dakle, to je nekakav moj stav i pozicija u vezi sa ovim pitanjem. Ono što je također činjenica jeste da uz tu trasu autoputa, barem kada je u pitanju dionica iz pravca Bijeljine ka Banja Luci, je važno to što je ona trebala da bude i trasa magistralnog gasovoda koji bi iz pravca Bijeljine išao ka Banja Luci. I otuda također interes Republike Srpske da se to što prije završi i što kraćim putem, da tako kažem, jer nije nebitno to što će Republika Srpska i finansirati. Dakle, oni su iskazali interes da finansiraju i autopust i izgradnju ovoga gasovoda. Ostaje evo da vidimo
Dakle, šta će se dalje dešavati? Bojim se da je ova globalna situacija negdje usporila cjelokupan projekat Sarajevo-Beograd, da je negdje sve manje interesa za tu dionicu. I ono što je jedino izgledno i što je u ovom trenutku najrealnije jeste, i to je neki moj stav, da moramo pričati o trasi autoputa Beograd, odnosno da, Beograd-Banja Luka i nastavku kroz distrikt Brčko, budući da se tamo intenzivno odvijaju radovi, dakle na prilazu distriktu Brčko.